smo tokom godina preko 400 opomena poslali firmama i podsjetili ih na tu obavezu i kao rezultat toga imali smo pojačan priliv. Neke organizacije čak su i zaostale prihode iz ranijih godina, jer imamo po zakonu pravo, ako želimo sudski da naplatimo, naplatu za zadnjih 3 godina. Neki su i zaostale rate platili i najednom smo imali povećani priliv. Drugi razlog, i to sretan razlog, je taj razlog što je izmjenom zakona o privrednim komorama tokom godine privrednom području komore priključeni su privredni subjekti sa područja Ade Kanjiže i Malog i još Ade Kanjiže i Sente, pa je po toj osnovi novi priliv smo imali negdje 1,5 milijuna dinara iznad planirana. Znači, to su dva izvora koji su dopunsko uvećali naše prihode, a da smo mi racionalni poslovali, to pokazuje naša rashodna pozicija koja je 34 milijuna u istom iznosu kao i 2008. godine. Znači za godinu dana nominalno isti iznos. Unutar toga, naravno, plate su kao jedna velika pozicija bile za nas u javnom sektoru prošle godine i nama su ti izdaci bili u tom smislu zamrznuti, a kod ostalih troškova bili smo racionalno vodili politiku da se ne uvećavaju troškovi, da ne bi stvorili dodatne financijske obaveze, a ovakav višak prihoda svakako nam može koristiti, zato i predlažem skupštini da usvoji taj finanski rezultat. Želimo da završimo sa vlasničkom pravom ovog poslovnog objekta. Vi se sećate koji su bili i u ranijem sastavu, da smo poslovni objekat kupili sa Komorom Vojvodine u vlasništvo jedne polovine. Znači i dalje je vlasnik Vojvodina jedne polovine ove zgrade. Mi želimo od ovih prihoda da pokrećemo otkup preostalog dela 50% vlasništva, pa da u celini bude naš objekat. Finansijski rezultat ovakav koji ste i vi dobili, raspravljeno je na upravnom odboru pre mjesec dana, krajem februara, kad je bio rok za predaju završnih računa. Upravni odbor prihvatuje i našu argumentaciju i naše predloge. Nadzorni odbor je 16. marta imao raspravu o finansijskom rezultatu. Imate u prilogu izveštaj sa tog sastanka. Nadzorni odbor u celini prihvata predloženi materijal i uputio na usvajanje skupštine. I ja sa ovim riječima i vama predlažem da vodimo raspravu, a imajte u vidu našu argumentaciju. Prihvatite finansijski izveštaj.